12 godina mi ritma. Živjeli. 12 godina, rođendan. Izložba. Tri autora. Ivan Mot, Alija Kamber, Mirsa Hađefendić. Novembar, mjesec 8. Tri teme. Bosna, Tuzla, muzika. Već ćemo poslije još, dok nađemo inspiraciju. Ćao! Evo ti onaj, evo ti Ive malo, evo pozdrav ga, evo ti Alija. Nisam subjektivan. Na to me sviđa ako se... Mirso, zahvaljujemo ti se od srca što u našem gradu postoje ovako jedna divna, divna galerija visoko kvalitete i tradicije. Sasrećom da bi da bilo još 112. Ovo je moj drug Mirso, dobar moj drug. 12 godina, prošlo ko dano modlan. Odoja.